Dobro jutro, kolega, dobro jutro svim našim gledalcima. Evo, mi se trenutno nalazimo u Zemunu, nismo u Beogradu. Trenutna temperatura je 5 stepeni maksimalna, dnevna biće do 9 stepeni, biće pretežno oblačno. Nešto što smo primetili jeste neki mestimični vetar, odnosno periodični vetar. Što se tiče isključenja struje, možemo očekivati u Zemunu u periodu od 9 do 14 časova i od 9 do 15 časova. Svakako, koje su to ulice, možete pogledati na zvaničnom sajtu Elektrodistribucije Srbije. Takođe, isključenje će biti na Voždovcu u periodu od 9 do 14 časova, na Zvezdari od 9 do 14 i od 9 do 15 časova i u Grodskoj od 8:30 do 12 časova. Što se tiče radova na vodovodnoj mreži, nema planiranih. Također, što se tiče gužvi na ulicama Beograda, ono što smo imali priliku da vidimo jeste da je broj vozila na ulicama manji, odnosno da nema nikakvih gužvi čak ni na Brankovom mostu ni na Gazeli, ali svakako apelujemo na naše gledaoce da povedu računa, s obzirom da je danas jedna od većih slava koje se slavi u Srbiji, Sveti Sava, da povedu računa o vožnji i da ne voze u alkoholisanom stanju. Toliko od mene što se tiče servisnih informacija. Dušane?